osvojila na ovom takmičenju drugo mjesto i veoma sam ponosna na sebi i nadam se da ću tako i danas raditi. I na daljem takmičenju imam da bude još bolje u svijetu. Takođe, ja sam na ovom takmičenju na ovom sadu osvojila treće mjesto. Takmičenje je bilo dosta jako i konkurencija je bila snažna. Ali takođe, nadam se da ću u sljedećem godinu imati više uspjeha.